Na 65. Međunarodnom sajmu knjige u Beogradu, čiji je slogan bio Povratak napisanih, promovisana je knjiga Slobodana R. Pecića iz Novog Sela, Srbi, dvoglav narod. Delo je posvećeno srpskom selu, njegovoj prošlosti i budućnosti. Knjiga je promovisana na štandu Udruženja za odbranu Ćirilice. O njoj i o autoru govorili su recenzent Mića Živojinović, učiteljica u Novom Selu Marija Babić i predsjednik Udruženja Novoselac Žarko Marković. Slobodan R. Pecić je konobar u penzi. Odavno piše aforizme, eseje, poeziju i prozu. Teme su Svetosavlje, Kosovska epopeja, stradanje i nestajanje srpskog sela. Uvek piše rukom, ćiriličnim pismom i uvek naliv perom. U njegovom selu ga nazivaju književnim naturščikom. Pecić je i majstor kaligrafije. Kaže da je umetnosti lepog pisanja naklonjen od školskih dana kada je kod učiteljice Vučice Todorović učio da piše kose tanke i uspravne debele linije. Objavljivanje knjige Srbi dvoglav narod i njenu promociju na najvećem kulturnom događaju u jugoistočnoj Evropi, ove godine sa rekordnim brojem posetilaca, pomogli su Udruženje građana Novoselac, Beogradsko udruženje za odbranu Ćirilice Dobrica Erić i štamparija Interklima Grafika. Zato su značajno mesto na promociji Pecićevog dela na Beogradskom sajmu knjiga imale priče o pesniku Dobrici Eriću i o udruženju Novoselac.